desnom kolu Srpske ligi Istok, Radnički je na gostovanju u Paraćinu poražen od ekipe SFS Borca sa 2-0. Prema svedočenju očevidaca, domaćin ima obilatu pomoć sudija. Belima je poništen čist gol Dojkića, a futboleri Radničkog olako su dobijali i žute kartone pred derbi u narednom kolu, kada dočekuju Moravu iz Ćuprije u Pirotu. U devetom kolu zone Istok, Tanas Korajić je na svom terenu poražen od Hajduk Veljka 1-5. Jedini gol za domaći tim, koji je bio znatno oslabljen, postigao je Ćirić iz penala. Gnjilan je na svom terenu poražen u komšijskom derbiju od Lužnice 0-1. Za domaćina Petković nije iskoristio penal, a gosti su do pobede došli iz kaznenog udarca koji je realizovao Andrejević. Golom Jonića u zaustavnom vremenu, Balkanski je na gostovanju u Boljevcu savladao ekipu Rtnja sa 3-2. U derbiju šestog kola okružne lige, Rajko Mitić je u Beloj Palanci savladao Pirotsko jedinstvo sa 3-1. Jedini gol za Novomalce postigao je Matejić. Fudbalerke Radničkog u četvrtom kolu druge lige Istok pobedile su na svom terenu Levač iz Rekovca sa 3-1. Golove za naš tim postigle su Sarizanovićeva, Mladenov i Đorđev. U drugom kolu prve lige Istok, grupa B, omladinski rukometni klub Pirot je na gostovanju u Leskovcu savladao ekipu Vukovi 22 sa 35-20. Najefikasniji u našem timu bili su Gogov sa 12, Đurić sa 10 i Ocić sa 5 golova. Odbojkaši Pirota startovali su pobedom u drugoj ligi Istok, savladali su u subotu u hali Kej ekipu Mladosti iz Bosilegrada ubedljivo 3-0, po setovima 25-6, 25-16 i 25-22. U drugom kolu treće futsal ligi Istok, klub malog futbola Pirot u petak u Sokomanji savladao ekipu Ozrena sa 8-4. Golove za naš tim postigli su Ristić 3, Bojan Kostić 2, Vasić, Petrović i golman Mančić. Džudistkinje kluba i po 0-10 osvojile su 7 medalja na međunarodnom turniru Kup župe u Aleksandrovcu. Takmičile su se devojčice rođene 2012. i 2013. godine. Zlatnu medalju osvojila je Sara Rakić, srebrne Milica Sandić i Staša Rakić, a bronzane medalje Katarina Nacić, Milica Đunić, Tara Krstić i Stefana Golubović. Pirotska ekipa osvojila i pehar za ekipno prvo mesto na turniru. Učestvovalo je 325 džudista iz 34 kluba iz Srbije i Bugarske.